A sportsko-zabavna manifestacija Vivija Run and More Park bit će održana u Banja Luci ovog vikenda. Glavna trka je na 10 km, nazvana je Banja Lučka desetka. Početak je u 19 časova u parku Mladen Stojanović. Organizatori manifestacije iz Atletskog kluba Banja Luka najavili su i kandidaturu za balkansko prvenstvo u polumaratonu. Ja vam samo mogu reći da je to ono što imamo na Balkanu najbolje, bit će u Banja Luci. U subotu naveče na startu Banjaluke desetke, ljudi koji su ostvarili olimpijske norme, koji idu na olimpijade, koji su na evropskim kupovima, na svim značajnim takmičenjima u regionu i u Evropi. Ekskluzivno da najavim da smo konkurisali za prvenstvo Balkana u polumaratonu koji bi bio sljedeće godine u sklopu Banjaluckog polumaratona. To ćemo još da vidimo u Dohije, donosi se kalendar Balkanske i Evropske asocijacije. Ja mislim da su nam tu velike šanse. Sve gradske službe i sva gradska odjeljenja potpuno spremna da ova trka i ovaj vikend protekne u najboljem redu. Ono što želim svima da napomenem, da zamolim građane i da skrenem pažnju, a to je na režim saobraćaja koji će biti nešto drugačiji u naredna dva dana.